Bivši neformalni suvlasnik Bemaksa Aleksandar Aco Mijajlović, kog specijalno tužilaštvo tereti za stvaranje kriminalne organizacije i šverc cigareta, prije tri dana je uhapšen ispred škole dok je bio u društvu sinova od 4 i 8 godina. To je nakon njegovog saslušanja u višem sudu kazao advokat Zoran Piperović, nezadovoljan što je tužilaštvo za Mijajlovića tražilo pritvor. Što se tiče bjegstva, Aleksandar Mijajlović zna da Dritana Bazović već tri godine govori da je najveći švercer svega i svačega i da je htio, mogao bi da pobjegne, da se više nikad ne vrati u Crnu Goru. Tužilaštvo je pritvor tražilo i kako ne bi uticao na saučesnike. Za koje država ne zna ko su i ne zna na kojoj su adresi, pa sam postavio pitanje kako može da utiče na nekoga za kojega ni država sama, ni predlagač pritvora ne znaju gdje žive i ko su ti ljudi. I glavna stvar, nema cigara. Ne postoje cigari. Njegov klijent pred sutkinjom Suzanom Mugošom nije iznosio odbranu, već je samo ponovio da nije kriv. Jedan jedini dokaz je ovdje, to je Sky aplikacija. Ja sam pitao Mijajlovića da li je kad koristio Sky, a znao bi ja da jeste, rekao mi da nije nikad. Tužilac kaže da ima na Skyu prepisku njegovu sa jednim licem. Aleksandar kaže da nema. Da nema veze sa švercom, sutkinji Mugoši kazao je i Nikšićanin Zoran Žuti Đukanović, koji je među 11 uhapšenih u akciji SDT-a i SPO-a u saradnji s Europolom. Moj branjenik od svih pritvorenih lica poznaje samo dva pritvorena lica sa kojima je drugar više godina, dok druga lica zna samo iz medija, nikad nije imao bilo kakvu komunikaciju putem telefona, putem druženja, putem bilo čega. Pored Mijajlovića i Đukanovića, zbog stvaranja kriminalne organizacije i krijumčarenja, na osnovu dva predmeta SDT-a uhapšeni su policajci Milenko Mića Rabrenović, Radoje Rabrenović, Dragan Backović i Mirko Mijušković, zatim Dejan Jokić, Golub Vojinović, Milan Vukadinović, Milan Rogač i Mileta Simanić. Za sve njih tužilaštvo je tražilo pritvor.